Ovako je danas bilo ispred dvije Monte Farmove apoteke u Podgorici. Građani su pohrlili da kupe zaštitne maske koje koštuju 51 cent, a najviše se može kupiti 5. Podgoričani koje smo anketirali uglavnom ne vide ništa sporno u tome što se maske naplaćuju. Zadovoljan sam, 50 centi nije skupo, dobro što su stigli to. Nema veze, ako se plaća, plaća da ih ja dobijem, pa sad kako hoćeš. Ako su ih kupili, da ih plaćamo. Neka i platimo, i ovaj narod mora nešto da zaradi. Sve mora da se plati u životu. To je stvarno, po meni, nevjerovatno i to ne bi smjelo da se dešava u ovim okolnostima. To bi svaki građan morao da dobija besplatno jer ga sleduje u ovoj situaciji, a država, ne znam, na neki način drugi da vidi da namiri te nedostatke u svemu tome, ali izgleda da i to radi. Pa šta ima džabe danas? Moram da je platim, nego šta? Pa i onaj ko je radio, radio to zbog profita. U Crnogoru do sada je preko donacija stiglo blizu milion zaštitnih maski. Uz to vlada je od Kine okupila 1,5 milion hiruških i 170.000 maski tipa N95. Danas su stigle dvije nove isporuke pomoći sa više od 5 tona maski, zaštitnih odijela, vizira i testova. Na poziv vlade najbogatiji Kinez Jack Ma, vlasnik giganta u oblasti online trgovine kompanije Alibaba, donirao je između ostalog 50.000 kvalitetnih maski, a grčki biznismen Petros Tatis poslao je dodatnih 500.000 maski i 300.000 rukavica. U nekim zemljama maske su besplatne za građane, kao u Turskoj, a i marketi u Austriji od prošle sedmice dijele besplatno maske, a tamošnje vlasti planiraju da uvedu obavezno nošenje maski na svim javnim mjestima, naročito kada se krene sa ukidanjem određenih mjera. U URI smatraju da se ovdje maske moraju besplatno dijeliti i smatraju da je ovaj potez profiterstvo na muci građana. Sa druge strane, iz Ministarstva zdravlja i Montefarma saopštili su da je riječ o maskama koje su plaćene sa računa državne apoteke i koje su nabavljene direktno od proizvođača, kao i da se prodaju po nabavnoj cijeni uvećanoj za 7% PDV-a. Poručba i plaćanje pomenutih maski izvršeno je 23. 2020. godine, to jest prije nego su u Crnu Goru stigle donacije. Donirana oprema se ne prodaje u apotekama Montefarma, već je namijenjena onima koji su najviše izloženi opasnosti od koronavirusa, a to su zdravstveni radnici i svi oni koji u ovom trenutku moraju obavljati radne zadatke. Vojska, policija, vatrogasna služba, mediji i drugi. U međuvremenu sa nedostatkom zaštitne opreme suočavaju se stomatolozi, a pojedini koji su nam se obratili nezadovoljni su jer, kako kažu, imaju utisak kao da ne pripadaju zdravstvenom sistemu. Na njihov problem ukazala i poslanica demokrata Valentina Minić, koja je uputila pismo premijeru Dušku Markoviću, u kom između ostalog navodi da su stomatolozi prinuđeni da u nedostatku kvalitetne opreme pravi improvizovana zaštitna odijela od kesa za smeće.